Prilika je pre svega da vam i saopštim ciljeve protesta programom i pre svega merama bitnim u smislu bezbednosti da sve protekne u najboljem redu. Ciljevi protesta su upoznavanje javnosti, Narodne skupštine Srbije, predsjednika Republike Srbije i misije Međunarodnog monetarnog fonda u Srbiji da se diskriminacija penzionera i posebno vojnih penzionera u Srbiji nastavlja. Odlaganjem poništenja zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija, nezakonitim ukidanjem već izvršenog povećanja vojnih penzija za 4,21% od 1. januara 2008. godine i najavom ukidanja zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija bez namere vraćanja neisplaćenih delova penzije i drugim rešenjima koja su diskriminatorska i neustavna. Zatim, iskazivanja nezadovoljstva podržavljenjem upravljanja fondom penzionog invalidskog osiguranja, odnosno republičkog PIO fonda, netransparentnoj pripremi reforme penzionog sistema Srbije i najavom podržavljenja i privatizacije banja i druge imovine fonda PIO. I izazivanja nezadovoljstva penzionera postupanjem Ustavnog suda Srbije po inicijativama za ocenu ustavnosti zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija i načinom izveštavanja radiotelevizije Srbije o problemima diskriminacije penzionera. Na ovom skupu obratit će se predstavnici organizatora Udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije, zatim Udruženja penzionera koji su takođe u ovom protestu, obratit će se i predstavnici sindikata zaposlenih. Takođe, ovo će biti prilika i pre svega da vam kažemo da ćemo i organizovati protestnu šetnju do zgrade predsedništva na Andrićevom vencu, Kancelarije Međunarodnog monetarnog fonda u Srbiji i do zgrade vlade Srbije. Molim vas da ovo okupljanje protekne u najboljem redu. Nadam se da neće biti provokacija, jer za tako nešto nema razloga. Ukoliko se to dogodi, najsmirenije obavestite redarsku službu o eventualnim ispadima. I takođe, s obzirom na visoku temperaturu, ako neko ne bude se dobro osjećao, takođe, za medicinsku pomoć, ja vas molim, obratite se redarima. I evo prilike, pre svega, da sada prvi vam se obrati gospodin Željko Veselinović, oprostite, Jovane, kažite, tu smo na licu mesta. Naravno, prvo će govoriti ovde prisutni sa moje desne, a sa vaše leve strane. Malo me je zbunio gospodin Tamburić, nije nikakav problem. Ali pre toga samo da kažem da su stigli, neću reći telegrami podrške, jer to može da asocira na neko drugo vreme, ali zaista podrška od mnogobrojnih sindikata i organizacija. A sada da čujemo predsednika Udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije, gospodina Jovana Tamburića. Kakve god reforme da preduzimamo, šta god da se zbiva, dragi prijatelji, imajte u vidu jednu stvar koju vam garantujem. Penzioneri će biti poslednji u čija će prava bilo ko smeti da dira u državi. Bolje s naše grbače da se skida sve što može, a penzionerima nema šta da se uzima. Ovo je jedna od najvećih laži sadašnjeg predsednika Srbije, koja je mene i moje kolege prosto naterala u borbu za dostojanstvo i penziju kao stečenu imovinu. Zašto u kampanji stavimo tačku na pljačku penzionera, govorimo o pljački? Pre nekoliko meseci pri neplaniranom susretu sa Crkom Babićem na sajmu penzionera u Novom Sadu, mnogo se ljutio što otimanje penzija nazivamo pljačkom. Običan lopovluk, krađu, rade uglavnom pojedinci po mraku ili kada i vlasnik imovine ne vidi. Krađa nije velika, a policija se trudi da krađe do vrednosti, iznad vrednosti 15.000 budu rasvetljene. Otimanje penzija nasiljem parlamentarne većine javno uz podršku stranaka i udruženja penzionera na vlasti
uz ćutanje Ustavnog suda i medijsku torturu je pljačka. Njome je oštećeno preko 800.000 penzionera i njihovih naslednika, a šteta u ovom trenutku iznosi preko 800 miliona evra. Na predlog MMF-a, najzaslužniji što su zakoni doneti, najavi ukidanje zakona o smanjenju i neusklađivanju penzija krajem ove ili početkom sledeće godine, iako decembra 2017. godine slušamo da je Srbija izašla iz finansijske krize. Kao da smo maloumni. Procente uvećanja penzije koje smo već dobili od 2015. godine i vraćanje procenata za koje su nam penzije smanjene 1. novembra 2014. godine obećava kao novo povećanje. Obećava i nelinearna usklađivanja penzija nekim novim lex specialistom kojim bi konačno sahranio zakon o PIO. Najbolji u generaciji studenata pravnog fakulteta i najpošteniji od svih vladara u istoriji Srbije uopšte ne govori. Uopšte ne govori o ustavnoj obavezi da neisplaćene delove penzija vrati sa kamatama. Da li je to poštenje stečeno kada je Aleksandar Vučić vojnim penzionerima zaključkom vlade Srbije od 30. oktobra 2015. godine ostvareno redovno usklađivanje penzije u drugoj polovini 2007. godine od 4,21% bahato uračunao u vanredno usklađivanje penzije u 2008. godini od 11,06%. Tako je dug stvoren bahatošću i njegove vlade prevalio preko leđa oštećenih vojnih penzionera. U kampanji stavimo tačku na pljačku penzionera, preko 200.000 oštećenih penzionera i njihovih naslednika u uslovima medijskog mraka je svojim obraćanjem fondu PIO, državnom pravobranilaštvu i sudovima pokazalo da nije pristalo na pljačku. Parnični postupci pred upravnim i parničnim sudom protiv fonda PIO i države su jedini put za naknadu štete nanete otimanjem penzija. Fiskalni savet i misija MMF-a su u njima prepoznali opasnost po stabilnost javnih finansija, pa su predložili ukidanje zakona i sistemsko rešavanje posledica njegove primene. Očigledno je da u aktuelnoj vlasti nema poštenja i morala da prizna obavezu vraćanja neisplaćenih delova penzije. I kada Evropski sud za ljudska prava u Strasburu ukine zakon, opet će svako pojedinačno morati da tuži. Što ranije tužimo, pre ćemo doći do svog novca. Zbog toga tražimo prestanak primene zakona o smanjenju i neusklađivanju penzija odmah, uz regulisanje povraćaja neisplaćenih delova penzija sa kamatom. Pritom, treba imati u vidu da je preko 50% oštećenih penzionera starije od 70 godina i da nemaju vremena da čekaju. U ovom trenutku preko 120.000 oštećenih penzionera je već preminulo. Upravljanje fondom PIO je vlast podržavila i koristi ga za vođenje predizbornih kampanja i socijalne politike prema penzionerima sa niskim penzijama. Njime treba većinski da upravljaju predstavnici penzionera i osiguranika, a sva oteta imovina fonda da se vrati fondu, odnosno penzionerima. Reforma penzijskog sistema mora biti javna zbog interesa preko 3 miliona i 800.000 penzionera i osiguranika, odnosno zaposlenih u Srbiji.
Vlada Srbije je nesposobna da pokrene socijalne programe za pomoć svim građanima koji nemaju dovoljno za dostojanstven život. Očigledno da je smanjenje penzija bilo u funkciji odlaganja reforme javnog sektora i zapošljavanja članova stranaka koje vrše vlast na račun starih i bolesnih penzionera, nemoćnih da se brane. Vlastodržac je medijskim manipulacijama veći deo penzionera potkupio navodnim nesmanjivanjem njihovih i onako bednih penzija koje ne usklađuje redovno. Od lidera stranke koja je izdala penzionere saznajemo da smo ušli u zlatno doba Srbije. Istina je da su samo pljačkaši svega u Srbiji zbilja ušli u zlatno doba. Ipak hvala na jeftinome hlebu i ceni struje u zelenoj zoni, dovoljnoj za televizor i sijalicu, da ne živimo bez boljeg života sa Pinka, Happy-a i RTS-a. Uzurpatori nam redovno licemerno zahvaljuju na podnetnim žrtvama, iako znaju da takva laž ne prolazi. Poručujemo međunarodnoj zajednici da se licemerno zalaže za ljudska prava, dok podržava političare koji ta prava u Srbiji ne poštuju. U ovom trenutku, poštovani penzioneri, u ovom trenutku samo jedan čovek može spasiti penzionere iz Srbije. Aleksandar Vučić treba da ode i vlast u skladu sa Ustavom prepusti Narodnoj skupštini Srbije, Ustavnom sudu Srbije i vladi Srbije, gradovima, opštinama, mesnim zajednicama i javnim preduzećima. Nećemo stati, na jesen će biti protesti i u drugim gradovima Srbije. I zato za ustavnu i moralnu Srbiju, za našu decu, do pobede! Živela Srbija!